Međunarodno priznanje državnog subjektiviteta Crne Gore najvažnija je tekovina Berlinskog kongresa, ocjenjeno je na svečanosti koja je organizovana na Univerzitetu Crne Gore. Svečanošću u rektoratu, otvaranjem izložbe Istorijskog instituta i sadnjom 140 stabala u kampusu univerziteta, obilježena je 140. godišnjica priznanja nezavisnosti Crne Gore na Berlinskom kongresu. Rektor Univerziteta Crne Gore Danilo Nikolić kazao je da su se danas okupili da akcijom simboličnog sađenja 140 sadnica afirmišu crnogorsku istoriju, državotvornu tradiciju i slobodarski duh. Kao i da promovišemo društveno odgovorno ponašanje prema prirodnoj baštini, životnoj sredini i budućim generacijama. On je kazao da je obnovom državnog suvereniteta 2006. godine Crna Gora preuzela odgovornost za svoju budućnost i izabrala proevropski put demokratske i ekonomske emancipacije. Braneći istorijsko pravo na nezavisnost, čast i dostojanstvo, njegujući dobrosusjedske odnose, multietnički sklad i toleranciju i gradeći moderno društvo kroz konstruktivnu saradnju sa Evropskom unijom, Crna Gora je zavrijedila poštovanje i podršku međunarodne zajednice i stekla prijatelje u cijelom svijetu. Glavni pregovarač Aleksandar Drljević kazao je da je Berlinski kongres predstavljao prekretnicu u istoriji Crne Gore, dajući snažan pečat i oblikujući njenu političku, ekonomsku, kulturnu i ukupnu društvenu stvarnost. Najvažnija tekovina berlinskog procesa je međunarodno priznanje državnog subjektiviteta Crne Gore, izvojevano nakon viševjekovne borbe na ovim prostorima. Kako je naveo, 140 godina kasnije Crna Gora je članstvom u NATO-u stala rame uz rame sa evropskim i svjetskim silama. Također, na sigurnom je i odličnom putu da postane sljedeća punopravna članica Evropske unije. Događaju je prisustvovao predsjednik vlade Duško Marković, predsjednik skupštine Ivan Brajović, članovi diplomatskog kora, dekani fakulteta, studentski predstavnici, a prema riječima rektora Nikolića, Univerzitet Crne Gore kroz razvoj ljudskog i intelektualnog kapitala kao najznačajnijeg resursa budućnosti ponosno ističe svoju ključnu ulogu i odgovornost. Da stvara cijenjene akademske građane, društveno odgovorne pojedince i produktivne generacije, koje će osigurati demokratski razvoj i ekonomski prosperitet crnogorskog društva i države. Direktor Istorijskog instituta koji pripada Univerzitetu Crne Gore, Radoslav Raspopović, kazao je da je Berlinski kongres jedan od najznačajnijih ikad održanih u Evropi i jedan od najkrupnijih događaja istorije slovenskih država, posebno Crne Gore i Srbije, kao i Bugarske i Rumunije. Na njegovim odlukama utemeljen je svakako jedinstven datum u istoriji državnosti Crne Gore, to jest definitivno je rješeno pitanje njenog međunarodnog statusa. Na poziv rektora Nikolića, nakon svečanosti u rektoratu, sadnice su u univerzitetskom kampu zasadili premijer Duško Marković, predsjednik skupštine Ivan Brajović, šef delegacije Evropske unije u Crnoj Gori Ivo Orav, a nakon toga i predstavnici diplomatskog kora. Obilježavanjem 140. godišnjice ovako važnog događaja, Univerzitet Crne Gore je još jednom pokazao svoju vodeću ulogu u društvenoj zajednici i spremnost da posjeti na najvažnije istorijske događaje koji su oblikovali državu Crnu Goru.